لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Zahvalnost upućujemo uzvišenom Allahu, gospodaru svih svjetova, donosimo salavat i salam na Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, na njegove ashabe, na sve vjernike i vjernice koji će živjeti slijedeći sunnet poslanika Muhammeda alaihi salatu wa salama do sudnjega dana. Uvaženi džemate, poštovana braćo i cijenjene sestre, evo Allahovom odredbom danas smo se okupili ovdje u našoj semenskoj džamiji kako bismo proučili dovu i kako bismo na hađ, odnosno na hađski put ispratili hađije koji su pozvani na ove godine obave u krunu islamskih dužnosti iz našeg džamata i naravno da sa njima zajedno podijelimo izvanično tu radost njihovog putovanja koje će biti evo za nekoliko dana, odnosno za nekoliko dana će ako Bog da otputovati. Jedna grupa je već iz naše domovine Bosne i Hercegovine jutro se otputovala i u narednim danima će ako Bog da i svi ostali 2200 i nešto hađi ako Bog da otputovati. Dozvolite mi samo kratko evo da poselamim našeg hafiza, profesora dr. Safeta Husenovića i Murad Efendiju Momića, koji su danas ovdje s nama proučiće odlomke iz Kur'ana Kerima, našeg muezina Vernesa Hafza, Vernesa Krušku. I dozvolite mi, prije nego što počnemo sa učenjem odlomaka iz Kur'ana, da pročitam imena hađija koji putuju iz naših džemata, ako Bog da ove godine na hađ. To su ovako, ja ću postariti, mislim da sam poredao dobro. Naš Semić Mahir i njegova supruga Derviša iz Arfa, zatim Čančan Almir, njegova supruga Mesiha, Bilčević Nermir, njegova supruga Aldina i Luković Adnan i njegova supruga Eledina. Dakle, to je 8 hađija koji, ako Bog da inšala, ove godine su naši predstavnici našeg džemata Sejmen, predstavnici islamske zajednice, ako Bog da ove godine, na hađu, na tim svetim mjestima. Dozvolite mi da samo prenesem vam jedan hadis prije nego što krenemo sa učenjem Kur'ana Kerima, a na kraju dove, odnosno nakon što proučimo dovu, vratit će nam se hafiz profesor dr. Safet Husenović jednom kraćom porukom, ali dozvolite mi evo da vam prenesem samo jedan hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji bilježi imam i Muslim u svome sahihu, a prenosi ga i Iša radijallahu anha, kome kaže da je Božji poslanik a.s. rekao: nema dana u kome je uzvišeni gospodar svoje robove oslobodi vatre više nego što je to u danu Arefata. Dakle, nema dana u kome Allah oslobodi grijeha, oslobodi vatre više svojih robova nego što je to dan Arefata. Ovi naši, ako Bog da išala, 8 hađija će ove godine na taj sveti dan Arefata boraviti na Arefati, upućivati dove uzvišenom gospodaru za sebe, za svoju porodicu, za sve nas evo koji smo danas ovdje, i molimo ih evo ovom prilikom da nas se sjeti u svojim dovama i da zamoli gospodara da nam oprosti, da budemo od onih koji će on svoju milošću sačuvati i uvesti u lijepi, ako Bog da inšala, džennet. A dalje poslanik a.s. nastavlja ovom hadisu i kaže: u tom danu on se približi, misleći na gospodara Allaha dželešanuhu, i ponosi se pred velikima sa hađijama koji su na Arefatu i pita ih šta žele, treba li im nešto. Dakle, pita meleke koju dovu tu upućuju njegovi robovi koji su se odazvali pozivu i borave na svetom mjestu Arefata, obavljaju, dakle, tu svoju krunsku islamsku dužnost hađa. Ja molim uzvišenog gospodara Allaha dželešanuhu da, ako Bog da inšallah, im dobit ćemo to zamoliti, ali evo, na početku da podari hajirli put našim hađijama, da im ukabuli njihov nijet, i ako Bog da im hađ učini mebrur, a evo u nastavku poslušat ćemo učenje Kur'ana Kerima i dovu te poruku našeg hafiza. Samo.
Allah,
بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. ولذكر الله أكبر. Neka je Božji blagoslov na njegov rod i drugove koji su mu objasnili, koji su nam objasnili Božji zakon i obrede hadža. Dragi Allah, omogući uspjeh i olakšaj onima između nas koji su odlučili da ove godine hodočaste tvoju častu kavu. Olakšaj im Bože put i odredi da svaki od njih bude svom saputniku najiskreniji drug. Daj im da u odlasku, u povratku i za vrijeme obavljanja propisa hadža budu u zdravlju i dobru. Omogući im uspješno obavljanje hadža u skladu s načinom obavljanja tvoga milog odabranika i poslanika.
koji su danas ovdje na ovom skupu prisutni, da bi oglasili svoju odluku o hađu, da uđu u harem koji je časne Kabe kroz vrata spas, da tavaf učine oko tvoje svete Kabe i da klanjaju namaz na istaknutim mjestima. Gospodar, podari im da prilikom izgovaranja talbije, lebejke Allahumme lebejk, lebejke la šerike leke lebejk, innal hamde van ni'mete leke van mulk, la šerike leke. Odazivam ti se, gospodar, odazivam ti se. Odazivam ti se, ti i sudruga nemaš. Ja ti se odazivam, svaka hvala, blagodat i vlast tebi pripadaju, ti nemaš sudruga. To isto osjete i u svojim srcima. Uzvišeni gospodaru, svojim grobovima koji su odlučili obaviti hađ, olakšaj propise hađa i primi njihov hađ. Napoji ih, Bože, vodom zemzem, očisti ih od grijeha i podari im da budu među onima koji na refatu stoji sa drugim hađijama. Čine saj između Safe i Merve, tavafe oko Kabe i iz poštovanja dodiruju Hadžeru Lesve crni kamen. Počasti i posjetu mezaru najboljih čovjeka tako da kod njega skrušeno iz poštovanja stanu i podari im njegov šefat. Uzvišeni gospodaru, primi molbe tvojih hađija za muslimane kad ih budu učili pred Kabom i na refatu i na časnim mjestima. Zaštiti hađije od neugodnosti, zala, nevaljalština i griješe. Primi ovu našu molbu, olakšaj izvršavanje vjerskih dužnosti, očisti sve nas od grijeha, obraduj naša srca tvojom pomoći koju ćeš podariti svim muslimanima. Sve mogući Bože, učini ovaj skup blagoslovljenim i našu molbu uslišanu, kao i molbu svakog čije srce žudi da posjeti sveta mjesta. Sačuvaj naše hađije od zla na kopnu, moru i u zraku. Podari im da čisti od grijeha, zdravi i veseli se vrati u svoj dom. Molimo te, milostivi gospodaru, da nas uputiš na pravi put, da osvijetliš naša srca, da izbaviš naše duše iz nemara, da naše stanje krene nabolje i da našim hađijama podariš da uskoro podočaste tvoju Kabu i posjete mezar tvoga miljenika Muhameda Islama. Uzvišeni gospodaru, omogući da obave hađ oni koji žude da ga obave, a to trenutno nisu mogu. Dragi Allahu, kao što si nas sakupio na ovome mjestu, sakupi nas također i u džennetu. Daj nam da budemo u blizini Muhammeda alejhi salama, podari nam dobro na ovom i na budućem svijetu i zaštiti nas od vatre džehennema. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Amin na dove koje smo učili, molim uzvišenog gospodara, još jednom da u Kabuli nijete i da u Kabuli obred hađa koji će naše hađe obavljati. A sada vas pozivam da poslušamo poruku našeg profesora dr. Hafiza Safeta Husevića. Prelazim na posljednje Božeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časnu porodicu, ahlul bejt, ashabe, tabeine, i ostale dobre ljude do sudnjeg kıyametskog dana. Nakon toga, braće i sestre u islamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Posebno salam u našoj vjernoj Fedije, da Allah Đelešanuhu nagradi, evo za organizaciju ove ikra dole, ovdje na Husejnijskoj džamiji, urade Fedije Hafiza Vernesa, posebno salam našim hađijama, ovdje naše četvorci koji idu sa svojim hanumama, budućim hađinicama, koje će ako godina predstavljati ovdje naš džemat u toku obavljanja hađskih obreda, posebno kao što je Mohamed Efendija rekao, da nas ne zaboravi na refatu, na dan kada uzvišeni Allah Đelešanuhu, najmilostiviji dan kada uzvišeni Allah Đelešanuhu, oprašta najviše grijehe svojim Božim robovima. Ja ću samo jedan dio kuranskog ajeta iz sure Al-Bekar, što je proučio moja defendija, on vaša je naša Al-Hajđa Ašur Ma'lumat, i Allah Đelešanu kaže 197. ajeta sure Bekare, hađe u određenim, Al-Hajđa Ašur Ma'lumat, u određenim mjesecima, pa ko se obaveže da će obaviti hađ, nema spolnog odnosa sa ženama, nema bilo koje vrste griješenja i nema rasprave u toku hađa.
Pa zatim dalje Allah kaže: "Ma tafa'alu min khayrin ya'lamuhu Allah", što god učinite od dobra, Allah za to zna. "Wa tazawwadu fa inna khayra az-zadi at-taqwa wa takunu ya ulil albab." I obskrbite se, kaže uzvišeni Allah dželle šanuhu, a najbolja obskrba jeste takvaluk, bogobojaznost, i bojte se Allah dželle šanuhu, o vi koji ste razumom obdareni. Ono što je specifično, kad pogledamo prvi pogled ovaj kuranski ajet, da uzvišeni Allah dželle šanuhu rijetko u drugim ajetima kada govori o takvaluku samo spomene jedan put. Jahledine, amenu takullah. Bojte se Allah. Na par mjesta Allah dželle šanuhu u istom ajetu spominje takvaluk na dva. Šta se želi kazati? Želi se naglasiti važnost u obavljanju toga o čemu nam uzvišeni Allah dželle šanuhu govori, a u ovom ajetu nam govori o hađu. Znači, wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ovo hađi mora imati prilikom obavljanja pitu islamskog šarta. Zbog čega? Zato što je hađ, braće i sestre, specifičan po svom načinu obavljanja. On zahtjeva od nas duhovnu ovu dimenziju, takvalu, da smo prisutni, ko što ima svaki ibadet, zahtjeva od nas materijalnu dimenziju. Kad klanjaš ne moraš platiti, da klanjaš. Kad postiš ne moraš platiti, a da odeš na hađ moraš platiti. Moraš zakupiti određena sredstva, to je materijalna dimenzija. I ova treća dimenzija, to je tjelesna. Ne može svako ići na hađ. Kome doktor ne potpiše, ne može. Čovjek koji ne može držati put, ne može ići na hađ. I hađ je potom je specifičan jedini obred u islami koji ima ove tri dimenzije. Ovi ostali ibadeti, svaki ibadet ima ovu duhovnu, neki imaju ovu tjelesnu, a uz ovu tjelesnu hađ samo ima i ovu materijalnu dimenziju gdje se možemo. I povod objave ovog kuranskog ajeta, vidjet ćete šta nam opet Allah dželle šanuhu poručuje u ovom ajetu. Wa tazawwadu. I opskrbite se. Znači da ideš na hađ, šta je to? Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio upitan, šta je to što o viška imovine treba da se ide na hađ? Šta je to što čovjek treba da bi išao na hađ? Pa je poslanik rekao, ezadu var rahila. Da imaš viška imovine, da obezbijediš svoju porodicu dok si odsutan, dok si ti na hađu, i da imaš sredstvo kojim ćeš otići na hađ i vratiti se sa hađa. Povod objave ajeta da su Jemenci, jedna grupa Jemenaca tamo iz Jemena, krenula na hađ. I oslonili se na Allaha, a to je pogrešno oslanjanje na Allaha. Trebaš imati osnovu da se na Allaha oslaniš. I oni krenuli, kaže, hajde na putu, šta mi nađemo, mi ćemo, da će nama Allah, pa ćemo mi ići na hađ. I došli do tog momenta da su prosili da bi otišli na hađ i da bi se vratili na hađ, a prosići. Ne može, braćo, sestro, tako, ne možeš. Pa je ovim ajetom je rečeno, poslanik je spomenuo da se moraš, znači, za bilo, evo, za ovaj ibadet, moraš se obezbijediti, moraš razmišljati, moraš imati i ovu duhovnu dimenziju i moraš imati ovu materijalnu dimenziju. A što nam je ovo bitno? Nažalost, danas smo muslimani samo ibadetima, ibadet širi pojam ibadeta jeste svaki vid pokornosti uzvišenom Allahu dželle šanu. Nije samo ibadet klanjanje, post. Zašto su muslimani u ovom stanju u kojem jesu danas? Zbog toga što usko razumijevaju islam. Ne imaju ovo širi poimanje islama. Ne imaju širi. Ja sam govorio ovdje u Semenskoj džami kad je bio prosto Šefi Kurdiš na promociji. Nisu bježali od dunjaluka. A dunjaluk nije bio u njihovim srcima, nego su oni vladali dunjalukom, zato su bili prvi u svijetu. I kada budemo imali takvu generaciju, koji će biti odani Allahu dželle šanuhu i vladati tehnologijom, nažalost, muslimani danas imamo pojedine pokušaje da tamo u Turskoj, u Iranu, ali u onom pravom smislu kada zavladamo zaista tehnologijom, tada se možemo nadati hajru. Znači, moramo o tome voditi računa. I u svakom ibadetu, evo ovim ću završiti, mora biti prisutan takvaluk. Zato, drage hađinice,
kada vidite kjabu kroz ovaj takvaluk, ne možete kjabu posmatrati kao opišnu džamiju, kao senjinsku, bilo koju džamiju, pa čak i poslaniku džamiju. Ibadet očiju jedinu kad gledaš u kjabu, bilo koju drugu građanu ne imaš ibadeta očiju. Kada si kod kjabe, da znaš da je to Božja kuća na zemlji, a iznad kjabe na nebesima ima Bejtul Ma'mur. Znate šta je Bejtul Ma'mur? Nebeska kjaba. Kao što ljudi dolje konstantno čine tavaf hađe oko ove zemaljske kabe, gore ima nebeska Bejtul Ma'mur non stop. Tavape meleki, veličajući uzvišnog Allaha Dželešanuhu. Da si svjestan da si kod Božje kuće svaki namaz 100.000 namaza kod kjabe. Da ste svjesni toga, kroz takvaluk. Svaki dan Allah spušta 120 milosti kod kjabe. Samo kod kjabe, ne bilo gdje, samo kod kjabe. Zato kaže skup, znači je materijalno smislu skup. A kad vidite koliko nas Allah Dželešanuhu nagrađuje za ti 12.500 maraka, nije skup, ko god može priuštiti, treba ovo priuštiti. 60 rahmeta na one koji te obave. 40 na onih koji klane i sa strane samo gledaš, sad sjediš, gledaš, nemaš ibadeta. A kod kjabe sjediš i gledaš ovi kako tavafe, ovi kako klanjaju, imaš 20 Allahovi rahmeta. To samo može hađa, to su hađe su šta, a hađe su Allahovi gosti. Vidite kako je Allah darive, kako je Allah Dželešanuhu nagrađuje. Kada idete u Safe i Merve, da se sjetite hađere majke Ismaila alejhis salam, supruge Ibrahima alejhis salam. Koja je to majčinska ljubav prema svome djetetu? Kako je trčala sedam tih krugova, kako je išla pa se vraćala. Dijete plaće Ismaila sa novorođenče. Da se sjetite te, da se sjete naše muslimanke kako trebaju biti ponosne. Majke da odgajaju svoju djecu onako kako trebaju da odgaje. Posebno kada gore bacate kamenčiće, kako je si Ibrahima alejhis salam borio protiv šeitana. Nemojte ko što neški bukvalno, formalno shvataju bacanje kamenčića, uzmo veli kamen i zamislite tamo nekog šeitana i udare hađi u glavu i prohrvaćemo glavu. Nije to simbolika hađa to. Kroz takvalu kad bacaš kamenčić ubijaš svoje strasti, sebe odgajaš. A ne drugima bol nanosiš, nego sebe odgajaš. I na taj način bilo koji hađski obred da obavljate, da imate ovu vrstu takvaluka, a posebno kod tavafa dobu, evo na kraju Rabbena Atina koja treba non stop je učite. Gospodar, podar nam dobro na ovom svijetu i dobro na budućem svijetu i sačuvaj nas od džehennemske kazne. Molim Allah, Dželešanuhu, da ovim našim hađima olakša put na hađi i hađinicama i da ima idli vrate sa kabu očišćeni od grijeha i da se sjete nas u svojim dobrodom. Zahvaljujem se našem hafizu Safetu. Hađije su zamolili da vam prenesem, dakle, da ovdje ovaj naš gostiteljski objekat na Planci preko puta džamije, da poslije zove dođete ako Bog da i da se počastite kahvom, kolačima, sokom i tako dalje. A evo, sami završetak dove, ja ću vas zamoliti da sa tekvirima, ako Bog da se halalimo sa našim hađijama, oni će prijeći ovdje u mihrab, mi ćemo jedan po jedan prolaziti njima hanove i stopore na spratu i da im ako Bog da išla zaželimo hajili put i da nam se vrate živi i zdravi, kao što nam je skazano, Bog da išla čistiti od grijeha i sa primjenim hađom. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilaha illa Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah, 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 Allah,
Oh,